Njegov tim nije oduševio u Kataru, ali je bio dovoljno mudar da iskoristi slabosti taktički nezrele Kanade i prođe bez težih oštećenja protiv nadahnutog Maroka. Eto, mislim da je, što se tiče toga, sve jasno. Evo već prve velike opasnosti pred golom Thibaut Courtois, šutirao je Perišić. Ovo je moglo biti vrlo iznenađujuće za Belgijance, već postoje. Ali jedan gol ovde sve mijenja. Jedan gol naravno u mreži Livakovića. Carrasco odlučio se na udarac, međutim izblokiran je. Može li Belgija nešto napraviti u protivničkoj fazi napada, odnosno dijelu gdje Hrvatska stoji sa odbrambenim fudbalerima? Čekamo nešto da Belgija uradi u napadu. De Bruyne, evo sada opasne šanse, evo Carrasco, Lukaku sativa! Neverovatan promašaj i Carrasca i Lukakua. Kakva šansa za Belgiju sada da stigne do prednosti. Da li je moguće da je ovo Lukaku promašio? Sada još jedno sjajno ubacivanje za De Bruyne, a De Bruyne centar šut. Prilika Lukaku, neverovatno! Neverovatno šta je Lukaku u dva navrata promašio. Šta je sa Lukakua? Da li je doručkovao jutro? Očajno je završio ovaj napad Hrvata. Koliko je samo tu prostora imao Perišić, mogao ići i naprijed. Međutim, jedno ubacivanje za Lukakua. Sada može biti opasno. Meni je Lukaku, nema gola. Kakva prilika za Lukakua. Ima li magije De Bruyne, a može li Lukaku nešto napraviti? Neko od štopera, Alderweireld, Vertonghen, da vidimo. Azar, evo prilike! Neverovatno šta Lukaku promašuje! Pa neverovatno šta je ovaj čovjek danas sve promašio! Pa da li je moguće da se jedan Romelu Lukaku ne snalazi u situacijama, nego okleva da li loptu da šutira glavom, nogom, da li da je torzom smjesti u mrežu? Pa zaista neverovatno. Pogledajte ovdje koliko je sreće sada imala Hrvatska, koja napada u talarima. Hrvatska bukvalno ne postoji u ovim momentima. Jedini cilj je naravno da se sačuva mreža. De Bruyne centar šut. Tamo je bila prilika. Šut De Bruyne, a tamo na drugu stativu skače Lukaku, međutim Carrasco ide na Juranovića. Lukaku se okreće leđima. De Bruyne traži poziciju za udarac. Vidimo sada ovaj udarac, ali očajan šut Borna Sose. Završava preko gola. Ostavljena lopta ovdje, Courtois brani, sjajno je odbranio Courtois udarac Marcela Brozovića, izuzetna odbrana, nema ofsajda. Mertens na drugu stranu gdje je Carrasco, prilika je za Belgiju, međutim dobra intervencija Juranovića. De Bruyne, dobar pas za Mertensa, užas šut Modrić šutira, sjajni Courtois. Sjajni Thibaut Courtois, još jednom je zaustavio vrlo neprijatan udarac koji je poslao Luka Modrić. Meni je za De Bruynea. De Bruyne iz prve šutira, ali brani Livaković. I tim Jeremy Doku, član Arena, 11 mečeva do sada, 2 postignuta pogotka. Vrlo je mlad, 20 mu je godina, možda bi on ovdje mogao biti iznenađenje za hrvatski nacionalni tim. Preostaje nego sjesti na travu i možda malo zaplakati. To je život, to je realnost, ali sutra je novi dan, sutra će to neće dozvoliti. Ostalo je bilo još nekih 10-ak sekundi. Hrvatska je ovdje izborila remi protiv Belgije 0-0. Završila je grupu kao drugoplasirana. Belgija, koja je bila treće plasirana na svjetskom šampionatu, iako je bila bolja po broju prilika, definitivno po broju onih velikih šansi, daleko bliže pobjedi, odlazi kući neobavljena posla Belgija, a reći ću komotno prva velika senzacija.